Čovek. Čovek. Žena. Žena. Muško. Muško. Žensko. Žensko. Mlad. Mlad. Star. Star. Dete. Dete. Devojka. Devojka. Momak. Momak. Oženjen. Oženjen. Udata. Udata. Razveden. Razveden. Porodica. Porodica. Otac. Otac. Majka. Majka. Sin. Sin. Sestra. Sestra. Brat. Brat. Baba. Baba. Deda. Deda. Ujak. Ujak. Stric. Stric. Tetka. Tetka. Kum. Kum. Voleti. Voleti. Prijatelj. Prijatelj. Ljubav. Ljubav. Vanbračna zajednica. Vanbračna zajednica. Brak. Brak. Svadba. Svadba. Zaljubljen. Zaljubljen. Razvod braka. Razvod braka. Udovac. Udovac. Očuh. Očuh. Maćeha. Maćeha. Usvojeno dete. Usvojeno dete.